U Magle je trenutno 55 aktivnih slučajeva zaraze koronavirusom. Prema tvrdnjama ministra zdravstva u Zeničko-Dobojskom kantonu, tužilaštvo je pokrenulo istrag svih zdravstvenih ustanova koje nisu koristile medicinski kisik. Na birovu za zapošljavanje trenutno je 3701 osoba. U septembru mjesecu na području Bosne i Hercegovine zaposlilo se 146 osoba sa evidencije, dok je 120 nezaposlenih posao pronašlo u inostranstvu. U prvoj prvenstvenoj utakmici u novoj sezoni magleske odbojkašice savladale odbojkašice Bihaća sa 0-3. Derbi prve federalne nogometne lige između bosanskog fudbalskog kluba Simbau iz Kotove i Tešanskog Toška izazvao veliko interesovanje ljubitelja nogometa. Gledate reporter TVM. Dobroveče. Na evidenciji Biroa za zapošljavanje Maglaj trenutno je 3701 osoba. U septembru mjesecu na području Bosne i Hercegovine zaposlilo se 146 osoba sa evidencije, dok je 120 nezaposlenih posao pronašlo u inostranstvu, najviše u Sloveniji. U zadnje vrijeme, nažalost, ponovo se vraćamo na tu situaciju da je i magla je refleksija općeg stanja u državi. Sve češći i su odlasci u inostranstvo. Nažalost, u zadnje vrijeme se radi o porodicama. Znamo svi kako je to bilo nekad. To su radilo se o pojedincima koji su odlazili pod navodnim znacima trbuhom za kruhom. Imam osjećaj da je sad u pitanju neka druga pozadina te priče, tako da sad imamo sve češće i češće odlaske u inostranstvo. Kad je riječ o odlascima u inostranstvo, tu prednjači Slovenija. Da li ljudi koriste Sloveniju kao tranzit za odlazak dalje, možda zbog mogućnosti, zbog sporazuma između Bosne i Hercegovine i Republike Slovenije, kad je u pitanju izdavanje radnih viza i radnih dozvola. Uglavnom, u ovoj godini Slovenija i odlasci van BiH, Slovenija čini negdje oko 60% ukupnog odlaska kada je u pitanju naša evidencija. Za Slovenijom dolazi Hrvatska, pa tek onda neke treće države. Ono što raduje jeste da se sve više mladih odlučuje aplicirati na neki od javnih poziva, odnosno start-upova, ali i činjenica da i invalidne osobe do posla dolaze lakše u odnosu na protekli period. Tako da mi u svakom tom javnom pozivu imamo između 5 i 10 ljudi, odnosno nezaposlenih osoba, koje se odlučuju na pokretanje djelatnosti. Imamo i ponovo reaktiviranje određenih poslodavaca, određenih firmi, tako da se i kod tih ljudi došlo do enormnog povećanja broja zaposlenih, tako da kada je u pitanju zapošljavanje unutar federacije, unutar Bosne i Hercegovine, u zadnjih 9 mjeseci prednjači, znači zapošljavanje na području općine Maglaj, poslije tog dolazi zapošljavanje na području općine Tešan i općine Žepče. Sve manji broj ljudi koji odlaze van te tri općine, ali dešavaju se zapošljavanja, znači kad je u pitanju i odlasci u neke veće centre tipa Sarajeva ili Banja Luke, ali uglavnom dominantni u broju zapošljavanja u federaciji je Magla, Tešan, Žepče. Pomenuli ste, evo dok smo se pripremali za ovaj razgovor, da i nešto ste i rekli, dakle, da poslodavci stalno traže nove radnike za neke lakše poslove, za neka lakša radna mjesta pod navodnim znacima. Traže i invalidne osobe koje su ranije jako teško dolazile do posla. To je stvar, spomenuo sam zato što je to meni izuzetno drago da se počele dešavati takve stvari, da ti ljudi dolaze lakše do zapošljavanja, da u zadnje vrijeme ti ljudi se mogu zaposliti i bez nekih specijalnih poticaja, gdje su prije poslodavci zahtijevali, tražili posebne uslove da bi zaposlili takve ljude iz tih kategorija.
Hvala Bogu, evo, dolazi do te situacije da se i takvi ljudi zapošljavaju, da poslodavci traže da i te ljude šaljemo na spiskovima i da im dostavljamo i pozivaju takve ljude na razgovore, nude im zaposlenje i imamo povratnih informacija da je već bilo par slučajeva zapošljavanja takvih osoba. Kakve su najave kada su u pitanju javni pozivi za samozapošljavanje, odnosno zapošljavanje kod poslodavaca? Svakodnevno dobijamo informaciju da oni ljudi koji su aplicirali za određene javne pozive, da li u martu ili u maju kada su isti bili aktuelni, Federalni zavod, odnosno služba za zapošljavanje, ove godine malo promijenila način kad je u pitanju samo uključivanje ljudi i poslodavaca u te javne pozive. Naime, svi oni koji su bili na listama čekanja, koji su aplicirali u martu ili u maju, u zadnje vrijeme dobijaju informaciju da mogu aktivirati te javne pozive, da sredstva koja su predviđena za te javne pozive, za krug iz marta i tako dalje, nisu utrošena, te se poslodavci i osobe koje su bile na čekanju mogu sad da zaposle osobe, odnosno da se samo zaposle kada je u pitanju samo zapošljavanje. U našim kontaktima sa našim nadređenim kada je u pitanju služba za zapošljavanje, svakodnevno dobijamo od njih informaciju da se vrši evidencija i da vršimo analizu i monitoring iskorištenih sredstava da bi se pripremilo da se do kraja godine raspiše još jedan javni poziv. Da li će biti obuhvaćeni svi programi koji su bili uobičajeni, znači za službu, odnosno zavod za zapošljavanje, vidjet ćemo. Ono što mi imamo najava, najvjerovatnije da će biti ponovo svi javni pozivi od samozapošljavanja do zapošljavanja. Prema posljednjim podacima, na magleskom području trenutno je aktivno 55 slučajeva zaraze koronavirusom. U petak je testirana 41 osoba, 5 uzoraka bilo je pozitivno. Ministar zdravstva Zeničko-dobojskog kantona dr. Adnan Jupić potvrdio je da je ovo ministarstvo zaprimilo podatke i dokumentaciju o nabavci medicinskog kisika tokom 2020. i 2021. godine od svih zdravstvenih ustanova u ovom kantonu koji su traženi dopisom ovog ministarstva od 30. septembra. Naveo je da je uvidom u dokumentaciju utvrđeno da je 8 domova zdravlja medicinski kisik nabavljalo od ovlaštenog distributera Meser Tehnoplin Sarajevo, dok je 5 zdravstvenih ustanova kisik nabavljalo od drugih dobavljača, među kojima i Istrabenz Plin Breza. 3 zdravstvene ustanove čiji je osnivač Zeničko-dobojski kanton, Institut za zdravlje i sigurnost hrane Zenica, Zavod za bolesti i ovisnosti i Zavod za medicinu rada i sportsku medicinu, izjasnile su se da u skladu sa propisanim djelokrugom rada ne koriste medicinski kisik. U toku je analiza dostavljenih podataka, tražili smo određene dopune dokumentacije i očekujemo da ćemo cjelovitu informaciju imati početkom naredne sedmice, rekao je dr. Jupić. Podržavamo rad tužilaštva koje je otvorilo istrage i tražimo da se utvrdi odgovornost svakoga koje je nabavke vršio mimo zakona. Naša ljudska i profesionalna dužnost je da zaštitimo zdravlje naših građana, rekao je dr. Jupić. Obzirom da je Upravni odbor Saveza udruženja penzionera Federacije Bosne i Hercegovine došao do saznanja da je vlada Federacije BiH prema oba doma parlamenta Federacije uputila izmjene i dopune Zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju Federacije Bosne i Hercegovine sa kojima mi nismo saglasni jer bi te izmjene išle na štetu sadašnjih penzionera, na posljednjoj sjednici ovog upravnog odbora odlučili smo da tražimo od federalne vlade da povuče svoje prijedloge vezane za pomenute izmjene i dopune, navodi Mustafa Trakić, član Upravnog odbora Saveza udruženja penzionera Federacije BiH. Ukoliko to ne urade i ne usaglase sa našim savezom izmjene i dopune zakona o PIU Federacije Bosne i Hercegovine, koje bi osigurale vanredno povećanje penzija do kraja godine i koje bi išle na ruku sadašnjim penzionerima, onda ćemo pred parlamentom Federacije organizovati mirne proteste, naglašava Trakić, član Upravnog odbora Saveza udruženja penzionera Federacije Bosne i Hercegovine.
I kroz reporter smo govorili o kampanji koja je pokrenuta za Arnelu Mešić iz Kosove. Arnela ima ozbiljni zdravstvenih tegoba i nada za koliko toliko normalan život je operacija u Turskoj. Otvoreni su i žiro računi na koja se sredstva mogu uplatiti. Forum mladih SDP-a u subotu je organizovao uličnu akciju. Novac se prikupljao i tokom nogometne utakmice Simbau Tošk te u džamijama Maglijskog Međlisa. Kako je saopćeno iz Međlisa Islamske zajednice Maglaj, u petak je shodno odluci izvršnog odbora Međlisa u džamijama svih džemata organizovana sergija za liječenje Arnele Mešić iz Kosove. Prema izvještajima iz džemata, na sergiji je prikupljeno 3166 konvertibilnih maraka. Prikupljeni novac će ove sedmice biti uručen porodici Mešić, saopćeno je iz Međlisa. Derbi prve federalne nogometne lige između bosanskog fudbalskog kluba Simbau iz Kosove i tešanskog Toška izazvao je veliko interesovanje ljubitelja nogometa. Na gradskom stadionu okupilo se oko 800 navijača obje ekipe, a u meču u kojem su obje ekipe imale imperativ pobjede, slavila je gostujuća ekipa. Simbau je do vodstva došao golom Dine Kalesića u 17. minuti susreta, međutim veliki hendikep za tim iz Kosove bio je crveni karton koji je sudija dosudio Hamzi Bešiću u 25. minuti, a već minutu kasnije gostujući igrač Sejmenović poravnava na 1-1 i ovim rezultatom otišlo se i na odmor. Igranje sa 10 igrača bio je hendikep za Simbau, pa u nastavku gosti golom Delića u 49. minuti dolaze u vodstvo, a gol za konačan rezultat 1-3 postigao je Mahmutović u 53. minuti. Ocjenu susreta dali su treneri obje ekipe. Kao što ste sami rekli, derbi meč, naši igrači su ušli u utakmicu jako dobro, postigli smo pogodak i onda se desi situacija gdje sudija, da li je u njegovom krivnjom ili nije, do sudije crveni karton i sve se okrenulo nekako iz tog prekršaja, primamo gol. Čekamo do poluvremena, pokušavamo nešto, ali greške su odlučile ovaj derbi. U ovom dosadašnjem dijelu prvenstva, evo po do ove utakmice, dva poraza, dvije pobjede, pet remija, to nije ono, ja vjerujem, maksimum što može ova vrlo kvalitetna ekipa od koje ljubitelji nogometa puno očekuju u ovoj sezoni. Pa u svakom slučaju, ekipa koja ambicije ima od samog početka, već drugu godinu da za ulazak u veći nivo, međutim, nešto ne ide u najboljem redu. Ja nisam bio od početka, nisam selektirao ekipu, ali to nije razlog za to da mi sad kažemo da imamo ovako malo bodova. Moralo se bi imati puno više bodova, rezultiralo je to nekim neriješenim utakmicama, ali bože moj, to je fudbal, to je draž ovog sporta i treba se boriti do kraja. Čestito i mojim igračima na jednoj zaista dobroj, borbenoj, jakoj utakmici i da vam kažem, veoma dobro smo ušli u ovaj susret, imali smo par nekih poluprilika, nesretno primamo gol, ali onda mogu reći da imamo puno, recimo, najsreće kasnije kada recimo crveni dobija igrač Simbau, a i mi baš iz te prilike izjednačimo i evo bili ste vi, mislim da je onda drugo poluvrijeme, rekao bi više je bilo na rutinska pobjeda nego da je bilo nešto drugo. Tošk je u oči ove utakmice čini mi se bio na četvrtom mjestu tabele. Imate velike ambicije za visok plasman do kraja ove sezone, što je uprava vam stavila u zadatak? Pa gledajte, mi smo dobro ušli u sezonu, u prvih, ne znam, 6 kola smo imali jedan veoma dobar učinak gdje su igrači stvarno davali sve od sebe. Međutim, sad je naišla negativna serija, svaka ekipa tu na seriju mora nadoživiti. Imali smo samo ova 4 kola, smo osvojili 2 boda. Ja mogu reći da smo možda na najboljem gostovanju smo se to uspjeli vratiti opet među ove 3-4 ekipe. Ciljevi su prije sezone bilo na neka stabilna na sredina terena da nemamo problema dole u onaj vezi ovog ispadanja dosadašnjim rezultatima. Trener tima iz Kosove Hošić naglasio da je hemija među igračima dobra. Ja sam ovdje 2 mjeseca, ja mogu reći da je slačionca diše kao jedan, ali ovo jeste problem ove ekipe zato što nemaju svoj stadion, nemaju svoje navijače i to je glavni problem ove ekipe koja ima jako
jako dobrog predsjednika, ambicioznog, ali to nije sve što bi rezultiralo nečim što oni hoće. Ipak 10 kola, sezona evo zahuktava se, ima pred vama još utakmica da se odigra. Ja vjerujem da ćete vi do kraja ove sezone ostvariti one ambicije koje su stavljene pred klub. Pa gledajte, ja ću vam reći da je ova ekipa jako mlada, ima dosta mladih igrača i ima potencijala. Sad, u kojoj mjeri će to predsjednik dozvoliti da primimo dobru ekipu i dobre fundamente, a kako će dalje biti, vidjet ćemo tokom sezone. Zimbau je trenutno na 11. mjestu sa 11 bodova. Iz 10 odigranih susreta ima 2 pobjede, 3 poraza i 5 remija. U narednom kolu na gostovanje će Gradini iz Srebrenika. Prvu prvenstvenu utakmicu u novoj sezoni Magleske Osice su odigrale jučer u Bihaću, a kuće su se vratile pjevajući i sa punim plijenom. Zahvaljujući odličnoj igri savladale su odbojkašice Bihaća sa 0-3 po setovima 14-25, 19-25 i 18-25. Svoj debi u seniorskom timu u ovom susretu imala je pionirka Una Uzunović, koja je odlično zamijenila povrijeđenu Adnu Memišević. Vremena za slavlje nema, poručili su iz kluba, jer Osice već u srijedu očekuje zaostali susret prvog kola. U goste dolazi ekipa Bosne iz Kalesije. Pred punim tribinama sportske dvorane u Gradačcu rukometaše istoimenog kluba pobijedili su Maglajsa 23-16. U narednom kolu igra se komšijski derbi, a romantičari dočekuju ekipu Dobojske Sloge. Odigrani su mečevi 10. kola druge federalne nogometne lige Centar. Natron je gostovao u Hrasnici ekipi Famosa, a meč je završen bez golova. Moševac je jučer na gradskom stadionu sa 2-1 pobjedio tim Koline. U okviru kantonalne nogometne lige Proleter je na Tešanci savladao Novi Šeher sa 2-1. Na jezeru Mrkotić kod Tešnje jučer je održano 23. kantonalno takmičenje u lovu ribe udicom na plovak za osobe sa invaliditetom. Prvo mjesto pripalo ekipi Magleskih sportskih ribolovaca, drugo domaćinima, dok je na trećem mjestu takmičenje završila ekipa sportskih ribolovaca iz Olova. Maglesku ekipu činili su Senad Mujanović, Zumra Gušo, Halil Hutinović, Salim Bradarić, dok je vođa ekipe bio Medin Pehić. Toliko za večeras u informativnoj emisiji Magleske televizije. Hvala za pažnju. Ugodan vam nastavak večeri. U novom Bingovom katalogu pureće grilo Vinton, kilogram senzacionalnih 3,95, Eurokrem SL 2,95, deterđent za veš Persil plus korpa gratis po senzacionalnoj cijeni 21,95, dječji džemper ženski 9,90. Bingo, kralj dobrih cijena. Danas je u Bosni bilo djelimično vedro, rijetko sa slabom kišom. U većem dijelu Hercegovine pretežno sunčano. Najviša dnevna temperatura kretala se između 6 i 12 na jugu zemlje od 13 do 17 stepeni. Jutarnja u Maglaju iznosila je 6, a dnevna 10 stepeni. Sutra će u Bosni biti pretežno oblačno vrijeme. Slaba kiša povremeno može padati na istoku i sjeveroistoku, rijeđe u centralnim područjima. U Hercegovini pretežno sunčano. Vjetar slab do umjerene jačine istočnog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura od 1 do 5, na jugu do 10, očekivana dnevna od 6 do 11, na jugu zemlje do 18 stepeni. Biometeorološke prilike postepeno su se popravljale sa odmicanjem dana. U Bosni nakon prohladnog jutra temperature su blago porasle i uz manje izraženu naoblaku kao i povremene sunčane intervale, većina populacije boljeg je raspoloženja. Poželjno je ne pretjerivati sa aktivnostima.
Na autoputu A1 zbog radova na dionici Sarajevo-Sjever-Podlugovi saobraća se dvosmjerno suprotnom trakom od zone radova. Također u tunelima Humi-Pečuj na Zeničkoj zaobilaznici izvode se radovi u lijevoj traci obje tunelske cijevi zbog čega se saobraća usporeno voznom trakom. Usporeno zbog radova saobraća se i na putnim pravcima Konjic-Jablanica, tunel Crnaja, Donji Vakuf-Jajce, Nemila-Žepče u mjestu Donja Golubinja, Grude-Ljubuški, Stolac-Hutovo, Šipovo-Jezero i Gračanica-Srnice-Donje. Na graničnim prijelazima nisu zabilježena duža zadržavanja. Nigdje nijotkuda Bekima Sejranovića roman je teške ljudske sudbine, nesreće pojedinca, osamljenog stranca koji ne zna gdje pripada. Roman obuhvaća vrijeme od 30 godina, pri čemu pratimo isječke života glavnog junaka. On dolazi iz Norveške na dženazu Amidže Alije te se prisjeća nestalog svijeta. Kako sam autor reče, tjeraju te da zauzmeš stav, da se opredijeliš, izjasniš, objasniš, da podupireš, da se odazivaš, da slušaš, da se plašiš. I sve što preostaje su izlomljeni fragmenti sjećanja koji ga preplave s vremena na vrijeme. Ovim romanom Sejranović je došavše nijotkuda osvojio naklonost publike i kritike, a nadam se da će i vas. U novom Bingovom katalogu pileća hrenovka, perutnina Ptuj, BH, fantastičnih 1,95, sir Edamer Milram, kilogram 9,20, čokolada Milka Oreo, 3,50, sok šumsko voće, Vitalis, senzacionalnih Marku 45, Bingo, kralj dobrih cijena.